Deo opštinskog odbora i Saveta za omladinu naprednjaka u Aleksandrovcu danas je na Gradskom trgu realizovao promotivnu akciju tokom koje je sugrađanima podeljen 5. broj informatora Srpske napredne stranke. Evo danas delimo najnoviji broj informatora Srpske napredne stranke. Aktivnosti stranke su stalne, kontakti sa građanstvom moraju da budu stalni. Mi to praktikujemo, vidite sami, iz nedelju u nedelju građanima predstavljamo ono što se dešava na nivou Republike, a i na nivou naše opštine. Potreban je taj kontakt sa građanima, potreban je taj kontakt sa biračima, jer to je najlakši način da se ono što mi radimo, ono što mi želimo da napravimo i u našem gradu i u Srbiji, da se približi našim biračima. Mladi ljudi u Župi su to prepoznali, neki od njih su ovde među nama. Mnogi još uvek nemaju hrabrosti. Ja kao predsjednik Saveta za omladinu Srpske napredne stranke ih pozivam da u što većem broju sa svojim idejama, svojim pozitivnim energijama se priključe Srpskoj naprednoj stranci jer najbolji idu napred. Tokom današnje akcije zainteresovanim sugrađanima podeljeno je 350 primjeraka informatora Srpske napredne stranke, a prema rečima predsjednika opštinskog odbora Dragana Blagojevića, najčešće pitanje koje su građani Aleksandrovca postavljali je zbog čega se u opštini toliko često menja vlast. Mi smo jedna od opština koja najviše puta menjala vlast. Najviše ih interesuje šta se to dešava u opštini Aleksandrovac i kako to da se često menja vlast. Tako da najčešće naše objašnjenje je da svi moramo da radimo na jednom zadatku, a to je da radimo za dobrobit Srbije, da radimo na tome da svoje želje pokažemo na nekim izborima, da na tim izborima dobijemo dovoljno veliki legitimitet da bismo mogli da vodimo opštinu u punom kapacitetu. Tako da te stalne promjene koje se dešavaju u našoj opštini, a i u drugim opštinama, u stvari su rezultat velike političke nestabilnosti, jednim delom i zakona o lokalnim izborima, a na kraju krajeva i velike želje pojedinih političkih grupacija za vršenje vlasti. Ovom prilikom Blagojević je najavio nastavak promotivnih aktivnosti opštinskog odbora stranke i obilazak mesnih zajednica na teritoriji opštine Aleksandrovac.